Kandidatkinji Socijaldemokratske partije za predsjednicu Crne Gore, Draginji Vuksanović-Stanković, ponovo je priječeno smrću. Ona se ipak ne plaši, javno, hrabro i otvoreno govori o interesima svoje domovine, o prijetnjama za njenu opstojnost. A večeras je u našem studiju. Dobro vam večer i dobro nam došlo. Dobro večer, hvala na pozivu. Pozdrav svima vama u studiju i pozdrav gledalcima vaše televizije i svim građankama i građanima Bosne i Hercegovine. Hvala na pozdravima. I odmah za početak da kažemo koliko su nam važni predstojeći izbori u Crnoj Gori i šta će njihov ishod pokazati. Ovi predsjednički izbori su vrlo važni za budućnost Crne Gore. Vi znate da predsjednik države po ustavu Crne Gore nema toliko široke nadležnosti, ali ima najviši legitimitet jer upravo crpi svoj mandat iz volje građana jer se bira neposredno na predsjedničkim izborima. Mi ćemo ovdje opredijeliti dva puta. Da li će Crna Gora krenuti stranputicom i opet upasti u ralje velikodržavnih, velikosrpskih, kleronacionalističkih projekata ili će izabrati put progresivnih evropskih integracija gdje ja kao kandidatkinja za predsjednicu Crne Gore smatram da nam je tamo i mjesto. Znači, građani Crne Gore, za koje znam sigurno da apsolutno nemaju dilemu oko ljubavi prema svojoj domovini, i koji svoju domovinu iskreno nose u srcu, zna da će se opredjeliti za moju kandidaturu, jer to je onaj put očuvanja svih građanskih, multietničkih i progresivnih snaga Crne Gore. Kada ste spomenuli stranputicu, koliko je crnogorsko društvo zarobljeno? Koliko je posljednjih godina rastao srbijanski i ruski utjecaj i šta je najveća prijetnja po region? Prema vašem mišljenju, naravno, kako za Crnu Goru, ali evo tako i za Bosnu i Hercegovinu. Da, moram da vas podsjetim da od perioda od 2012. do 2016. godine svi znamo u regionu da je Crna Gora bila lider u procesu europskih integracija i vrlo važan stabilizirajući faktor svih država u regionu. Nakon toga 2016. godine do 2020. dolazi, tada je već sam DPS bio na vlasti, mi tada kao socijaldemokratska partija napuštamo vlast i dolazi do jedne vrste zastoja u procesu europskih integracija, da bi u periodu od 2020. do 2023. nastupio kolaps, totalni kolaps u procesu europskih integracija za vrijeme vladavine vlade Zdravka Krvokapića, a naročito za vrijeme vladavine vlade Dritana Abazovića. Zašto je došlo do kolapsa? Upravo zato što ste vi na čelu vlade Crne Gore imali premijere i sad imate premijera koji umjesto da služe zvaničnim interesima svoje domovine i države Crne Gore, oni pod patronatom zvaničnog Beograda koji je produžena ruka Putina i Moskve služe interesima zvanične Srbije i pokušavaju da Crnu Goru uvedu neke projekte otvorenog, ja to nazivam zatvorenog Balkana, jer bi tu bio kraj za Crnu Goru, što ili neki projekat koji je tako prije bio nazvan Srpski svet. Ja sam onda u jednoj kritici rekla da je u stvari Srpski svijet samo jedan velikodržavni projekat i onda se to malo umilo kao u neku drugo ime kao Otvoreni Balkan. U stvari Srpski svijet ili Otvoreni Balkan to je isto ime za velikodržavni projekat i po nama za jednu destruktivnu, primitivnu politiku, politiku sukoba koja nas vraća na ono u 90. godina. Protiv čega se socijaldemokratska partija i naravno ja kao kandidatkinja za predsjednicu Crne Gore oštro borim, što sigurno i znate u regionu, jer znam da sam propraćena i ovdje, kolika je moja borba bila protiv takve politike u parlamentu Crne Gore i svuđe na javnoj sceni, gdje sam zajedno sa svojom partijom kategorički odbijala takvu vrstu politike, smatrajući da je jedini put Crne Gore put u Evropsku uniju, nikakve zatvorene, otvorene Balkane, srpske svetovi, velikodržavne projekte. Koliko je jak ruski utjecaj i koliko je potrebno protiv njega se boriti? Kao što vidite, on ima udjela svuđe. Jake i to on imaju glavnog eksponenta u zvaničnoj politici Srbiji. Ono što je dobro za Crnu Goru jeste to što smo mi članica NATO alijanse i ono na čemu ću posebno raditi sutra kao predsjednica države jeste očuvanje tog partnerstva sa našim NATO saveznicima. Tako da u tom dijelu vjerujemo u taj savez, u snagu NATO pakta i ono što je vrlo važno jesu brojni pokušaji da se preko Demokratskog fronta, koji je glavni eksponent Vučićeve politike u Crnoj Gori, a Vučić glavni eksponent Putinove politike, izvrši taj rusko-srpski utjecaj kako bi se Crna Gora kao NATO država bacila na koljena i potpuno pokorila.
Ono što je sigurno jeste da sve građanske, multietničke i proeuropske snage će tome stati na put i vjerujem da će takva Crna Gora pobjediti na ovim predsjedničkim izborima. Koliko je za Crnu Goru i do sada značilo što je NATO članica? Pa mnogo je značilo, zato što je zaista, sami znate da NATO alijansa doprinosi stabilnosti jedne države, očuvanju granica i miru, tako i da kada smo imali neke prijetnje koje su dolazili Srbiji u smislu pokoravanja Crne Gore, nažalost njihovu, te prijetnje su samo ostale riječi u vazduhu. Crna Gora je članica NATO-a, kazali smo dijelom da je malo otežan put ka Evropskoj uniji. Koliko bi uopšte za sigurnost takve zemlje značilo i da postane članicom Evropske unije? Pa naravno da je Crnoj Gori mjesto u evropskoj porodici i to bi bila jedna potpuno zaokružena integracijona priča Crne Gore. Nije dovoljno to što sam i na izborima 2006. godine obnovili crnogorsku nezavisnost, već je trebalo raditi na ubrzanim reformama u oblasti ekonomije. I mi smo zajedno sa Demokratskom partijom socijalista od 2006. godine i zajedno sa svim manjinskim narodima uspjeli prvo da obnovimo nezavisnost, a onda i dovedemo Crnu Goru u NATO. Zbog čega sam izašla iz vlasti 2015. godine jeste činjenica da smo drugačije potpuno vidjeli put reformi. Mi smo smatrali da te reforme moraju da se razvijaju mnogo brže i u tom dijelu smo smatrali da ne može se upravljati državom na način da se neko krije iza crnogorske zastave, imate i takve koji se krije iza crnogorske zastave, a da nemamo pravednu raspodjelu društvenog dobra za sve građane. Smatramo da je briga za sve građane vrlo važna i da svaka vlast treba da vodi jednako brigu o svim građanima i u tom dijelu moram da kažem da iako imamo zajednički cilj, a to je put Crne Gore u Europsku uniju, vrlo je važno da svi zajednički posmatramo te reforme ubrzanim putem i da radimo da što prije dođemo do evropskih integracija. Što to znači? To znači da budući predsjednik države mora da na dvije stvari obrati pažnju. Prije svega to je reforma pravosuđa kako bismo u punom kapacitetu govorili o vladavini prava, jer bez vladavine prava nema legalitete i nema legitimiteta u primjeni zakonskih rješenja koja bi ostala samo mrtvo slovo na papiru, a sa druge strane to je politička kriza koju treba podhitno riješiti. I zato vidim tu ulogu predsjednika države vrlo važnu, kako u rješavanju ta dva politička pitanja, tako da kada se riše ta dva politička pitanja, onda možemo govoriti o ubrzanom procesu Crne Gore u Evropsku uniju. Kako riješiti političku krizu? Tako što predsjednik države treba da raspiše vanredne parlamentarne izbore. I ja sam upravo danas pozvala predsjednika Đukanovića da u četvrtak, kad ističe taj rok, raspusti skupštinu i sutra dan odmah raspiše vanredne parlamentarne izbore kako bismo izašli iz agonije u kojoj nas je dovela vlada Dritana Abazovića. To je dužnost predsjednika države po Ustavu. Nema potrebe tumačiti nešto što je pravno potpuno jasno i što mora biti jasno i predsjedniku Đukanoviću. To je njegova obaveza i nema kalkulisanja kada su u pitanju nacionalni interesi Crne Gore. Nacionalni interes Crne Gore u ovom momentu su hitni vanredni parlamentarni izbori kako bismo, vjerujem, izabrali novu progresivnu vladu koja će konačno Crnu Goru uvesti u Europsku uniju tamo gdje je i mjesto. To je dužnost predsjednika. Šta je dužnost međunarodne zajednice? Koliko ste njenom ulogom zadovoljni? Pa međunarodna zajednica i naši evropski partneri dali su veliki doprinos, naravno, u ovom dijelu kada se tiče taj dio koji se odnosi na period od obnove crnogorske nezavisnosti. U tom dijelu mi smo u Skupštini Crne Gore donijeli brojne zakone koje su u saradnji sa našim evropskim partnerima implementirali. Ono što je vrlo važno, uloga evropskih partnera kad govorimo o Crnoj Gori, jeste stalni posticaj da se izađe iz vede stanja u oblasti pravosuđa u kojem se trenutno nalazi Crna Gora i u tom dijelu je postojala zaista puna saradnja i podstrek u pozitivnom smislu naših evropskih partnera. Znate da smo imali kolaps u Ustavnom sudu, konačno smo izabrali troje sudija. Naravno, zadatak nismo izvršili do kraja, jer je potrebno izabrati još jednog sudija iz reda manjinskih naroda. Ono što je vrlo važno za Crnu Goru i na što nas postiču naši evropski partneri jeste upravo izbor vrhovnog državnog tužioca, jer u tom dijelu također imamo dosta vede stanje, jer vi dok imate vede stanje oblasti pravosuđa, vi ne možete da imate vladavinu prava, onda ne možete imati reforme na drugim poljima društvenog života. Tako da u tom dijelu što se tiče evropskih partnera i njihovog odnosa prema Crnoj Gori, možda je njihova pozicija trebala biti malo jasnija i poruka direktnija u odnosu na
pogrešne politike koje su vodile vlade Zdravka Krivokapića i vlade Dritana Bazovića, ali u tom dijelu i razumijemo njihovu potrebu da imaju neutralan stav u svim tim odnosima, ali postojali su momenti kada su zaista i tim vladama slali jasne poruke. Sigurna sam da ste upoznati da je i u Bosni i Hercegovini potrebna reforma pravosuđa, naravno, ali i druge reforme. Koliko se Crna Gora i Bosna i Hercegovina mogu porediti? Ja Crnu Goru uvijek doživljavam, ja uvijek Bosnu i Hercegovinu doživljavam kao velike prijatelje. To je za mene prijateljska i komšijska država i ja sam svojim odnosom u parlamentu pokazala koliko Bosnu i Hercegovinu nosim u svom srcu. Ono što je vrlo važno jeste da moram iskreno da budem. Crna Gora je bila najbliža ka Evropskoj uniji. Mi smo bili na korak od Evropske unije. Međutim, mi smo se sad vratili 20 godina unazad. I nama je zaista potreban predsjednik države koji će na sve moguće načine kroz javni dijalog afirmisati sva ova pitanja koji su po meni prioriteti. Mir i stabilnost, reforma pravosuđa, vladavina prava, očuvanje građanskog i multietničkog koncepta Crne Gore i sekularnog karaktera države i naravno potrebe običnih ljudi. U tom dijelu vjerujem da će i Bosna i Hercegovina zaista morati da obavi brojne reforme, kao što ste vi rekli, u oblasti pravosuđa i u tom dijelu, što se mene tiče, puna podrška našoj prijateljskoj susjednoj BiH, kako bismo sve zajedno obje države što prije ušli u Evropsku uniju. Mislim da je mjesto i BiH i Crne Gore u Evropskoj uniji, jer tada će biti bolje i ljepše svim našim građanima. Bosna i Hercegovina i Crna Gora jesu prijateljske zemlje i nemaju otvorenih pitanja. U kojim sada segmentima konkretno se još odnos može poboljšati? Pa ono što, na što bih ja posebno ukazala pažnju jeste da odnos vlade mora biti potpuno drugačiji. Vi znate da sam ja javno kritikovala stav Dritana Bazovića, prije svega oko njegove izjave u Potočarima prilikom obilježavanja genocida u Srebrenici, da je to sramna izjava i da to nije pravi predstavnik one autentične građanske multietničke Crne Gore. Sa druge strane, znate za skandal koji sam također komentarisala u medijima, a to je kada je Zdravko Krivokapić, prvi premijer, čestitao Dan Republike Srpske, što sam također kritikovala u parlamentu Crne Gore. I u tom dijelu smatram da nama treba prije svega na čelu države da budu ljudi koji prije svega poznaju istoriju Bosne i Hercegovine, koji poznaju istoriju sopstvene države, kako bi u tom dijelu razvijali što bolje i što prijateljski susjedski odnose. Hvala vam još jednom za izdvojeno vrijeme. Hvala što ste došli u našu studiju i izdvojili vrijeme u okviru boravka u Bosni i Hercegovini za Hayate televiziju. Naravno, želimo vam puno sreće. Hvala vama, svako dobro.